ne citiraju zbog gluposti. Udruženje BH novinara i agencija Boram predstavili su prijedloge za unapređenje izbornog zakona i obveza medija i novinara u izbornom procesu, a u skladu sa odredbama izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Predlozi su nastali kao rezultat rada konzorcija sa koalicijom Pod lupom i aktivnostima u okviru projekta Monitoring medija u izbornom procesu koji podržava Evropska unija. Koalicija Pod lupom navodi da struka najbolje zna šta se to treba mijenjati ili ne u izbornom zakonu, te se nadaju da će se nakon izmjena zakona moći reći da imamo poštene izbore. Napominju da u procesu unapređenja zakona treba više odgovornosti političara, kao i više aktera u organizaciji ove izmjene. Zašto je izborni zakon nama bitan? Iz jednog prostog razloga, zato što je izborni zakon ogledalo da li je neka država demokratska ili nije demokratska, da li ta država poštuje temeljna ljudska i građanska prava ili ne poštuje. Taj izborni sam zakon u Bosni i Hercegovini je doživio određene svoje izmjene, a nikada one značajne. Osnovno polazište za izmjenu zakona su preporuke navedene u izvještaju o monitoringu medija za vrijeme izbora, kao i stručna analiza izbornog zakonodavstva, navodi glavna tajnica udruženja BH novinara. Kad je riječ o dokumentima koji su korišteni za ove preporuke i analizu, to je prije svega izborni zakon Bosne i Hercegovine, te pet drugih izbornih zakona na nivou Bosne i Hercegovine, posebnih zakona u Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine i Brčko distriktu, te set pravila i propisa Centralne izborne komisije. Novinari upozoravaju na veliki pad izbornog sadržaja kao najvećeg problema, pored kojeg postoje i problemi nepostojanja razlike u izvještajima o lokalnim i općim izborima, te nedostatak analitičkog pristupa. Od 2010. godine može se govoriti o padu za više od 50% izbornih sadržaja u ukupnim medijskim sadržajima, tako da smo prošle godine imali samo 14,87% izbornih sadržaja u medijskim sadržajima. Neprikladan govor i govor mržnje su neprihvatljivi u medijima, ali ih ima, te nam na to obraćaju pažnju BH novinari. Određeni rezultati očekuju se polovinom novembra, navode iz udruženja.